19-godišnji Stefan Subotić iz Belegiša, koji je u februaru ove godine oboleo od akutne limfoblastne leukemije, trenutno se nalazi u Nemačkoj, gde je bio podvrgnut terapijama koje predstavljaju pripremu za transplantaciju koštane srži. Stefana nakon aplazije očekuje sternalna punkcija iz koštane srži, koja će pokazati trenutno stanje ovog mladića. Prema saznanjima radiotelevizije Stara Pazova, Stefan se trenutno osjeća dobro i, kako kaže, sigurno, jer je u dobrim rukama, ali zabrinuto, jer pored 25.000 evra koliko su koštale do sadašnje terapije, do 20. septembra neophodno je prikupiti 113.000 evra za samu transplantaciju koštane srži. Podsećamo, Stefan je do sada prošao kroz 5 ciklusa hemioterapije i 8 zračenja. U borbi da pobedi ovu opaku bolest, Stefanu možete pomoći slanjem broja 360 putem SMS-a na 3030.